Slični Kristu. Reci mi, jesmo li bili slični Kristu? Kada smo si hodali kao stranci, vanjština nije bila lijepa, unutarnja ljubav je bila slijepa. Htio sam zaspati na tvojim rukama, no zaspao sam u tvojim mukama. Da li sam otišao dovoljno u osamu, ili sam zakoračio previše u tamu? Tko je kome spasitelj, tko kome progonitelj? Je li čovjek poniznosti revnitelj? Jesmo li slični Bogu kada kažemo u srcu, ja to ne želim, ja ne mogu? Reci mi, jesmo li slični Kristu kada trpimo, a pravdamo se, kada volimo, a zavađamo se? Jesmo li ljudske ili Božje volje nalik? I kada osušenu travu gazimo i bacamo u paklenu peć da gori, razmišljamo je li zli onaj koji tuđu patnju voli, pa nas pred Ocem zato isto kori? Da li zaista poznajemo sebe i Boga? Ili jednog siromaha, Juda u nama, može već sutra da zaobiđe i neempatičnosti proda? Da li imati ćemo sluškinje i sluge, robove kao u Svetom pismu, da nas dvore? Jesmo li slični Kristu, ako istog Boga oni pokraj nas mole? Inspirirano iz Evanđelja po Ivanu 8 od 35 do 36. Rob ne ostaje u kući zauvijek, a sin ostaje zauvijek. Ako vas, dakle, sin oslobodi, zbilja ćete biti slobodni.